Sledi dnevna informativna emisija Dan. Pratite informativnu emisiju Dan radio televizije Caričingrad. Kompanija Telekom Srbija biće prodata samo ako bude ponuđena dobra cena i ako je ponudi dobar strateški partner, rekao je premijer Srbije Aleksandar Vučić. Ako ne dobijemo dobru cenu i dobrog partnera, nećemo prodavati Telekom, rekao je premijer i istakao da vlada Srbije novac od prodaje Telekoma neće koristiti za finansiranje budžetskog deficita, već polovinu za otplatu dugova, a polovinu za javne investicije. Agencija za privatizaciju objavila je 3. jula javni poziv za prikupljanje neobavezujućih ponuda za učešće u prodaji kapitala Telekoma Srbija. Rok za podnošenje neobavezujućih ponuda za kupovinu Telekoma je 2. avgusta, a najavljeno je da će posle toga biti objavljen poziv za prikupljanje obavezujućih ponuda. U oglasu nije navedena procena vrednosti Telekoma Srbija, već računovodstvena vrednost kapitala i to upisan novčani kapital od 17 milijardi i upisani nenovčani kapital od 82 milijarde dinara. Kao kvalifikacioni uslov za učešće u postupku traži se i da zainteresovana kompanija u poslednje 3 godine ima prihode u telekomunikacionim uslugama veće od 500 miliona evra ili da je u poslednjih 10 godina prikupila sredstva u iznosu većem od 500 miliona. Prioritet srpske vojske je kupovina novih helikoptera i naš zahtev je da do kraja ove godine kupimo 2, a sledeće još 2, izjavio je ministar odbrane Bratislav Gašić. Gašić je konstatovao da je opremanje vazduhoplovstva, naročito nakon toliko godina apsolutnog nemara i nebrige, odgovorna i složena stvar kojoj je ova vlada, Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije pristupila apsolutno sistematski. Činimo sve što je moguće da bi se stvorili što povoljniji uslovi u ratnom vazduhoplovstvu i prvi korak je svakako bilo značajno izdvajanje sredstava da bi uopšte moglo da se krene sa razmatranjem bilo kakvih ponuda. Najpre smo definisali prioritete opremanja, potom taktičko-tehničke zahteve, ekonomske aspekte ponuda, spremnosti ponuđača za razvoj vojno-ekonomske saradnje i transfer tehnologija na odbrambenu industriju Srbije, rekao je Gašić. On je dodao da su razmatrane ponude više proizvođača aviona i helikoptera, između ostalih i ponude iz Nemačke i Ruske federacije. Izmene i dopune zakona o poljoprivrednom zemljištu od juče su u javnoj raspravi koja će trajati 3 nedelje, a cilj novih zakonskih rešenja je efikasnije raspolaganje zemljištem i oštrije kazne, izjavila je ministarka poljoprivrede Snežana Bogosavljević-Bošković. Ona je Tanjugu rekla da se radi o izuzetno važnom zakonu čiji je osnovni cilj racionalnije i efikasnije raspolaganje ovim prirodnim resursom, kao i oštrije kažnjavanje onih koji zloupotrebljavaju i uzurpiraju poljoprivredno zemljište. Ministarka je podsjetila da se od raspoloživih 490.000 hektara obradivog državnog zemljišta u zakup godišnje izdaje oko 250.000 i od toga se ostvaruje godišnji prihod od gotovo 50 miliona evra. Jasno je da se polovina raspoloživih obradivih površina državnog zemljišta ne izlicitira, a takođe jedan deo uzurpiraju nepoznata lica koja koriste zemljište, a ne učestvuju u postupku javnog nadmetanja i ne plaćaju nadoknadu, navela je ministarka. Ona je istakla da se zbog toga gube značajna sredstva koja u ukupnim prihodima ostvarenim od izdavanja zemljišta u zakup učestvuju sa čak trećinom. Predlog zakona, kazala je ona, utvrđuje i novi period izdavanja zemljišta u zakup i produžetak sa dosadašnjih 20 na 25 godina, što će doprineti sigurnosti zakupaca za veće i dugoročnije investicije. Guvernerka Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković ističe da je bankarski sektor solventan i likvidan, a takozvani stres testovi pokazuju da je otporan i na velike šokove. Jorgovanka Tabaković je rekla da rizici uvek postoje, ali postoje i mere koje mogu da ih ublaže, javlja Beta. Uz pomoć međunarodnih finansijskih institucija, pre svega Međunarodnog monetarnog fonda i sopstvenim snagama, radit ćemo na očuvanju stabilnosti finansijskog sistema, istakla je guvernerka. Ona je dodala da kriza u Grčkoj nije uticala na stabilnost 4 grčke banke u Srbiji, koje su posebna pravna lica i imaju tržišno učešće od oko 14%. Prema njenim rečima, u tim bankama je 10% ukupne štednje u Srbiji, a kriza u Grčkoj je uticala da se deo te štednje prelije u druge banke. Očekivanje je, kako ističe guvernerka Tabaković, pad kamata na dinarske kredite, jer Narodna banka Srbije svojim merama, pre svega referentnom kamatnom stopom, može da utiče na pozajmice koje su u domaćoj valuti.
U banci navode da je veliko učešće problematičnih kredita u ukupnim pozajmicama i dalje rizik za stabilnost financijskog sistema u Srbiji. Takođe, svi koji se zadužuju na duži rok treba da vode računa da li će moći da isplaćuju svoje obaveze. Vlada Srbije je produžila uredbu o obaveznoj proizvodnji i prometu hleba od brašna tipa 500, što znači da maksimalna cena ove vrste hleba ostaje 46 dinara, izjavio je Tanjugu potpredsednik vlade i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić. S obzirom da je cena brašna danas neznatno niža nego u januaru ove godine i da nije bilo promjena ostalih troškova koji učestvuju u ceni hleba, ne postoji ekonomsko opravdanje za poskupljenje ove osnovne životne namirnice, precizirao je Ljajić. On je naglasio da se ni u narednom periodu ne očekuju poremećaji u ovoj oblasti, s obzirom da je žetva pšenice u Srbiji završena i već sada možemo reći da će rod od oko 2,4 miliona tona biti dovoljan i za domaće potrebe, koje iznose oko 1,5 miliona tona pšenice, ali i za izvoz. Vladina uredba o obaveznoj proizvodnji i prometu hleba tipa 500 stupa na snagu 1. avgusta i važiće 6 meseci do 31. januara 2016. godine. 10 srednjoškolaca iz Srbije ide u međunarodni kamp za pripremu mladih spasilaca u Rusiji, gde će biti 200 mladih spasilaca iz 10 zemalja sveta, saopštio je danas Srpsko-ruski humanitarni centar u Nišu. Kamp pod nazivom USAR 2015. počinje danas i trajeće do 10. avgusta u gradu Noginsku, nedaleko od Moskve. Mladi iz Azerbejdžana, Belorusije, Velike Britanije, Mađarske, Nemačke, Islanda, Kirgistana, Rusije, Srbije i Turske obučavaće se za savremene metode spasavanja. Iz Srbije će učestvovati 7 mladića i 3 devojke iz Beograda i Niša, a mladi spasioci već su prošli tehničku, medicinsku i stručnu pripremu pod rukovodstvom stručnjaka Sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije i Srpsko-ruskog humanitarnog centra i savladali rukovanje spasilačkim instrumentima. Program u kampu obuhvata i učenje jezika, sport i izlete. Organizatori su sve ruska društvena organizacija Ruski savez spasilaca, koji radi uz podršku Ministarstva za vanredne situacije Rusije, Federalna agencija za omladinu i Društvena komora Ruske federacije. Na teritoriji grada Kruševca registrovano je oko 400 lokacija na kojima se iskopava pesak, od kojih je većina nelegalna, a lokalna samouprava ne može da reši problem jer se nadležne inspekcijske službe nalaze u Jagodini i Prokuplju. Načelnik za opštu upravu gradske uprave Kruševac, Dušan Todorović, rekao je agenciji Beta da su prema poslednjem popisu koji je urađen nakon poplava na teritoriji grada Kruševca prijavljene 43 radnje za iskopavanje peska i šljunka. Većina ima prijavljene po 2 ili 3 lokacije, ali procenjujemo da postoji oko 400 na kojima se vrši iskopavanja. Neki su u samom rečnom koritu, a neki na parcelama u blizini reka, rekao je Todorović. Nekontrolisano iskopavanje peska prouzrokuje deformaciju rečnih korita i dovodi do stvaranja erozivnih nanosa koji mogu da promene vodotok i naruše biodiverzitet. Nekontrolisanom, nelegalnom eksploatacijom prirodnog bogatstva bogate se pojedinci, a gube država i lokalna samouprava jer privatnici ne plaćaju takse. Kada završe se iskopavanjem, ostavljaju pustoš iza sebe, ocenio je Todorović. U gradskoj upravi Kruševac podsjećaju da je Zapadna Morava plovni put i da su za postavljanje bilo kakvih objekata na reci potrebne posebne dozvole. Privatnici koji iskopavaju pesak ne poštuju zakonske odredbe i postavljaju svoje objekte, čak i pontonske mostove, bez ikakve dokumentacije i dozvola. Ovogodišnji rod pšenice je očekivan. 2 miliona 400.000 tona na teritoriji Srbije, a to je za 1,7% više u odnosu na prošlu godinu. Žetva je uspešna, hlebno zrno je dobro kvaliteta, istaknuto je na sednici Odbora Udruženja za poljoprivredu Privredne komore Srbije. Prosečan prinos hlebnog zrna po hektaru je oko 4 tone, a žetva na 589.000 hektara na teritoriji Srbije završena je u predviđenom roku, onako kako se i očekivalo. Proizvodnja hlebnog žita sa prenetim zalihama dovoljna je, kažu agronomi, za domaće potrebe. Biće i viškova i za izvoz, rekao je Nenad Budimović, sekretar Udruženja za poljoprivredu, prehrambenu industriju, šumarstvo i vodoprivredu Privredne komore Srbije i ocenio da treba
postići odgovarajuću cenu za farmere i za izvoz. Na produktnoj berzi cena pšenice početkom jula bila je između 17 i 18 dinara po kilogramu bez PDV-a, ali to nije konačan iznos. Podsjetimo, sa oko 11.000 hektara u Leskovačkom kraju, ovog leta je požnjeveno oko 40.000 tona žita i to je dovoljno za prehranu blizu 150.000 stanovnika. Vrednost ovogodišnjeg roda pšenice procenjuje se na 6 do 8 miliona evra. Leskovački kraj nije veliki proizvođač žita, ali ove količine sasvim zadovoljavaju celokupne potrebe našeg stanovništva. Za informativnu emisiju Dan, radio televizije Carični grad, Milorad Cvetković. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova identifikovali su muškarca za koga se sumnja da je na području Leskovca u julu krao zlatne lančiće tako što je ženama prilazio s leđa i kidao ih sa vrata. Osumnjičeni je 32-godišnji muškarac i sumnja se da je ukradeni nakit prodavao u zalagaonicama, a dobijeni novac trošio za sopstvene potrebe. Na osnovu naredbe sudije, pripadnici policije u Leskovcu su pretresli stan u kojem boravio osumnjičeni i pronašli i oduzeli obuću i odeću za koju se pretpostavlja da je koristio prilikom vršenja krivičnih dela. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova podneli su protiv osumnjičenog krivične prijave za više krivičnih dela teške krađe osnovnom javnom tužiocu u Leskovcu. Prosečna zarada u Leskovcu isplaćena u junu mesecu iznosila je 33.973 dinara, 1,9% manje nego prethodnog meseca. Prema statističkim podacima, Bojničani su u istom periodu u proseku primili po 31.604 dinara, Vlasotinčani 29.490, Lebančani 30.031, a Crnotravci 34.244 dinara. Zaposleni u Medveđi, gde rudari još primaju za ostale zarade, 43.607 dinara. Prosek za Jablanički okrug je bio 33.505 dinara, 2,8 manje, dok je u Srbiji prosečna zarada u junu iznosila 44.583 dinara. Inače, manje plate imali su samo zaposleni u Topličkom i Pčinjskom okrugu. Prema odluci crkvenog odbora, konak crkve Svete Petke u Bošnjacu od sada je dostupan za organizaciju predavanja, tribina, seminara, kao i krštenja, venčanja, raznih proslava, prigodnih svečanosti, ali i parastosa, kaže se u obaveštenju odbora crkvene opštine Bošnjace. U odboru podsjećaju da je u konaku dozvoljeno ponašanje u granicama pristojnosti na koju obavezuje svetinja mesta, a da nedolično ponašanje neće biti dopušteno. Turistička organizacija Leskovca objavila je danas zvanično raspored pevača i grupa koje će nastupati novogodišnjoj 26. roštiljijadi, prenosi Jug Medija. Roštiljijadu će 31. avgusta otvoriti i grupa Piloti. Narednog dana nastupit će Pinkove zvezde, dok je sreda rezervisana za grupu Van Gogh, a četvrtak za Miroslava Ilića. U petak, kada se očekuje najveći broj posetilaca iz zemlje i inostranstva, sa glavne bine zapevaće legende, a u subotu zvezde Granda. Turistička organizacija ranije saopštila da je vlada Republike Srbije pomogla ovu manifestaciju sa 4 miliona dinara. Danas je počelo grdeličko leto za mlade, koje će trajati do kraja avgusta. U okviru ove manifestacije predviđeno je organizovanje različitih programa i događaja koji za cilj imaju unapređenje ponuda letnih aktivnosti. U prvoj nedelji biće organizovano takmičenje igre bez granice na bazenu, turnir u odbojci na pesku i mis bazena 2015. Danas je startovalo takmičenje igre bez granice na bazenu za mlade do 15 godina. Takmičenje pod istim nazivom za starije od 15 godina biće održano u subotu i nedelju sa početkom od 15 časova. Turnir u odbojci na pesku biće održan u sredu 5. avgusta sa početkom u 15 časova. Izbor za mis bazena predviđen je za devojke starije od 16 godina i biće održan u nedelju 2. avgusta. Pobednica dobija letovanje u Grčkoj, a pobednici u sportskim igrama brojne novčane i robne nagrade. Prijava učešća za sve događaje najkasnije sat vremena pre početka predviđene aktivnosti. Prijavljivanje i pružanje dodatnih informacija moguće putem Facebook stranice Grdeličke inicijative mladih, maila grdelička inicijativa mladih @gmail.com ili telefonom na broj 060-678-4567. Organizator manifestacije je neformalna grupa Grdelička inicijativa mladih uz podršku mesne zajednice Grdelica i brojnih sponzora.
Kulturni centar Vlasotince raspisao je konkurs za izbor najboljeg vinara i vinogradara, mis vinskog bala i najbolje karikature i pesme na temu vina i vinove loze, a povodom ovogodišnjeg vinskog bala koji se održava 14. i 15. avgusta. Takmičarske kategorije za vinare su vrhunsko belo vino, vrhunsko crveno vino, autohtono belo i crveno vino i najbolji vinogradar. Rok za prijavu kandidata je 7. avgust, a prijavljivanje se vrši u prostorijama Kulturnog centra ili na telefonu 016 877 466 i 016 875 314, javlja Jug Press. Do sada neobjavljene karikature i pesme mogu se slati do 10. avgusta na adresu Kulturni centar Vlasotince, ulica Avnoja. Autori mogu poslati neograničen broj pesama, svaku pod šifrom, u 5 primjeraka, kao i ključ šifre u manjoj koverti. Radovi se ne vraćaju, a organizator zadržava pravo njihovog korišćenja i objavljivanja, kaže se u Jug Pressu. Za radioteleviziju Caričin grad, Žaklina Cvetković-Mladenović. U Aleksincu sutra počinje kulturno leto. Pozorište Teatar 91 od 1. augusta počinje sa kulturnim letom u Aleksincu pod nazivom Kulturno leto Dani Dušana Duke Jovanovića. U znak sećanja na saradnika, reditelja i glumca na platovu ispred gradske biblioteke smenjivaće se svakog vikenda pozorišne predstave, ali i ostali programi kulturnog sadržaja. Početak kulturnog leta biće otvoren predstavom Uz Petlić 1. augusta od 20 časova, čiju je režiju uradio Dušan Duka Jovanović. Program će biti održan od 1. do 31. augusta. Publika će videti pozorišta iz Kruševca, Ćićevca, Gornjeg Milanovca, Petrovca na Mlavi, Paraćina, kao i folklorne grupe, izložbe Udruženja Radinost i ostale mnogobrojne sadržaje. Da ponovimo, znači u subotu 1. augusta ispred gradske biblioteke bit će predstava Uz Petlić, pozorišta Teatar 91 iz Aleksinca, a u nedelju pozorišna predstava Jednočinke, pozorišta Gornji Milanovac. Svi programi održat će se u terminu od 20 časova, a u slučaju kiše programi će biti održani u sali Doma kulture. Na Vlasinskom jezeru ovog vikenda biće održana 4. po redu međunarodna sportsko-rekreativna manifestacija Vlasinska regata. Otvorit će i voditi poznati TV novinar Jovan Memedović, autor kultne emisije Sasvim prirodno, prenosi portal Jugmedija. Očekujemo da se na obali Vlasinskog jezera kod letnikovca Hadži Zamfir sutra u 10 časova sa čamcima i kanuima pojavi najmanje 80 takmičara i rekreativaca iz Italije, Mađarske, Bugarske, Makedonije i Srbije, kaže Biljana Nikolić, direktorka turističke organizacije opštine Surdulica. Sutra su na programu i takmičarska i rekreativna regata, a obe će svojim sadržajima biti posvećene očuvanju bistre, čiste i zdrave vode Vlasinskog jezera. Nedelja, drugi dan Vlasinske regate, u potpunosti će biti posvećen rekreativcima na vodi. Taj deo svake godine Jovan Memedović posebno osmisli, tako da se i sada očekuju brojni zanimljivi i zabavni sadržaji, poručuju Surduličke turističke organizacije. U protekla 24 časa na području Policijske uprave Leskovac registrovano je narušavanje javnog reda i mira izvođenjem preglasne muzike, zbog čega je protiv jedne osobe stavljen zahtev za pokretanje prekršajnog postupka. Dogodile su se dve saobraćajne nezgode u kojima je jedna osoba zadobila laku telesnu povredu, dok se iznos pričinjene materijalne štete procenjuje na oko 100.000 dinara. Registrovana su dva požara na otvorenom prostoru u kojima nije bilo povređenih, dok će iznos pričinjene materijalne štete biti naknadno utvrđen. Sledi izveštaj Automoto Saveza Srbije. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Kraj radne nedelje po pravilu donosi pojačan intenzitet saobraćaja, kako na glavnim putnim pravcima u našoj zemlji, tako i na graničnim prelazima. Prema poslednjim podacima Uprave granične policije, beleže se zadržavanje na graničnom prelazu Batrovci od oko 40 minuta na ulasku u našu zemlju, dok se na izlazu iz naše zemlje na graničnom prelazu Gostun čeka oko 60 minuta. Na ostalim graničnim prelazima stanje je redovno, ali i često promenljivo. Iz javnog preduzeća Puteva Srbije i Sektora za naplatu putarine podsjećaju da su ubrzali rad na svim naplatnim stanicama, tako da i ukoliko bude povremeno jačeg saobraćaja, ne očekuju se duže zadržavanja, uz podsjećanje da vozači pripreme tačan iznos za naplatu putarine.
Vozači u toku dana očekuju niže temperature nego li prethodnih dana, a na području jugozapadne i južne Srbije dolazi do padavina, pa apelujemo na vozače da na ovim deonicama zbog smanjene vidljivosti i klizavih kolovoza prilagode vožnju uslovima na putu. Savjetujemo vozačima da budu posebno oprezni na deonicama gde je zbog radova izmenjen režim obavljanja saobraćaja. Prema informacijama javnog preduzeća Puteva Srbije, radovi na mostu preko pruge kod Velikog Orašja su i dalje u toku. Za saobraćaj je zatvorena desna strana autoputa u smeru ka Nišu, a saobraćaj je preusmeren na preticenu traku leve strane autoputa u smeru ka Beogradu. Zbog planskog proširenja površinskog kopa rudnika, srušen je most na ulasku u Majdanpek, pa će saobraćaj biti preusmeren sa državnog puta prvog B reda na internu saobraćajnicu. Danas nije predviđena obustava saobraćaja na deonici između Čiflika i Staničenja, a veća opreznost u vožnji vozačima je potrebna na južnom kraku koridora 10 zbog radova na više deonica između Leskovca i Vranja. Došlo je do izmene režima saobraćaja na deonici Lubnica-Planinica na putu između Boljevca i Zaječara zbog izvođenja radova na sanaciji klizišta. Za vreme radova saobraćaj će se obavljati na izmeničnim propuštanjem vozila uz postavljenu saobraćenu signalizaciju. A obaveštavamo vozače da su završeni radovi na autoputu u smeru ka Nišu između petlji Smederevo i Ralja, a saobraćaj je vraćen u redovan tok gde su ponovo u funkciji vozne preticena traka. Prema podacima koje smo dobili iz Operativnog centra MUP Republike Srbije, prethodno dana na putevima naše zemlje evidentirano 76 saobraćajnih nezgoda, 35 lica je teže i lakše povređeno, a nažalost dve osobe su izgubile život. Podsećamo vas da je Automoto Savez Srbije omogućio pogodnosti za ratne, vojne i civilne osobe sa invaliditetom. Akcija će trajati godinu dana, a sve detalje akcije možete saznati na našem sajtu www.amss.org.rs. Toliko iz Operativnog centra, mi svim vozačima želimo srećan put. U Srbiji sutra jutro vedro, u kotlinama i dolinama sveže i maglovito. Tokom dana biće pretežno sunčano i toplije, duvaće slab do umeren istočni i jugoistočni vetar. Na jugu Banata povremeno i jak, minimalna temperatura od 12 do 18, maksimalna dnevna od 28 do 32 stepena. Bila je ovo informativna emisija Dan, radio televizije Caričin grad. Prijetno!